Uprkos Inckovoj, tačnije Ohajerovoj preporuci koja se tumači kao naredba da se u Gradskom vijeću Mostara poništi prvi krug glasanja za gradonačelnika jer nije sprovedeno po pravilima statuta grada, predsjednik Gradskog vijeća je ipak najavio da će se sporni drugi krug glasanja ipak održati. SDA i HDZ naravno ne popuštaju u svojoj namjeri da se glasanje i dalje obavlja javno uprkos kršenja statuta, a BH Blok se priprema za povratak u igru sa novim igračem. Sve je još uvijek neizvjesno, a čini se da se situacija koja je u tom gradu stagnirala 12 godina nastavlja dodatno komplikovati. Kao što smo i navikli, u našoj zemlji sve funkcioniše po principu ako može biti komplikovano, što bi bilo jednostavno. Nakon Inckove preporuke misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, delegacija Evropske unije i specijalni predstavnik u Bosni i Hercegovini, ambasade Ujedinjenog Kraljevstva, SAD-a i OHR pozvali su Gradsko vijeće Mostara da proces glasanja vrati na poziciju koja je u skladu sa statutom grada Mostara i da ponovi prvi krug glasanja. Zemlja koja teži članstvu u Evropskoj uniji mora se pridržavati principa vladavine zakona. Pozivamo sve gradske vijećnike da pokažu odgovornost i da hitno izaberu gradonačelnika na narednoj sjednici uz puno poštivanje principa vladavine zakona i statuta grada Mostara. Međutim, uprkos njihovoj preporuci, predsjednik Mostarskog gradskog vijeća Ivan Zelenika najavio je da će sutra biti nastavljena prva sjednica na čijem dnevnom redu je drugi krug glasanja za gradonačelnika Mostara. Iz BH Bloka poručuju da Irma Baralija i dalje ima njihovu podršku, što je potvrdio i Nermin Ikšić. Ona je kandidat sve dok se nešto ne promijeni, ali ništa nije mrtvo slovo na papiru. Ukoliko ovo potraje i ako se pokaže da postoje neke druge mogućnosti, možda budemo imali nekog novog. Podršku vijećnicima BH Bloka dao je i Predrag Kojović, koji navodi da i pored pritisaka njegova stranka, ali i BH Blok, ostaju predani idejama koje odranije nose. Ističe da su napadi na ovu stranku u Mostaru ista serija napada koji postoje i u Sarajevu. Prva mostarska partija pak ne podržava kandidaturu Baralije, a kako navode, tome je razlog što je Irma nedavno izjavila kako ima problem s ratnom prošlošću Semira Drljevića Lovca. Mostarski SDA pozvao je BH Blok da umjesto izgovora, optuživanja i zamjena teza podrži Zlatka Guzina u borbi za gradonačelničku poziciju. Oglasio se i Elmedin Konaković kazavši da je SDA već podržala Milivojevića koji je kasnije glasao za HDZ. Žurba je šejtanski posao, tako se kaže. Zanemarili smo jednu važnu činjenicu. Za dopredsjedavajućeg gradskog vijeća Mostar izabran je Velibor Milivojević iz SNSD-a. Klub Srba ima 4 člana. 2 iz HDZ-a su glasala za Zeleniku kako bi dobio veći broj glasova. Zelenika je prijedlog kluba Hrvata. U Mostaru delegati mogu glasati za koga hoće, ne moraju unutar svog kluba. Znate li od koga je taj drugi glas za Milivojevića? Za njega je glasala i Nataša Jekić iz koalicije za Mostar, koju predvodi SDA. Nije dakle ni predložila sebe, a naravno ni glasala za sebe. Mogla je SDA Nataši lako osigurati još jedan glas da ne ugrozi Marića. Nije, jer imaju dogovor. Mnogo toga se iskomplikovalo i nakon saopštenja Islamske zajednice Mostar, gdje se navodi da su razočarani što je Velibor Milivojević podržavao HDZ-ovog kandidata. Milivojević poručuje da njihovo saopštenje sadrži prijetnje i poziv na nasilje. Iz SPC-a u Mostaru poručuju da su iznenađeni kako se Islamska zajednica implicitno poistovjećuje sa jednom političkom opcijom. Ane Ražuljević navodi da SNSD podrškom HDZ-u manifestira štokholmski sindrom, jer je HDZ 11 puta onemogućio Srbima u Mostaru da budu ravnopravni, oborivši izmjene ustava u cilju implementacije presude Ustavnog suda u vezi konstitutivnosti Srba. Taman što su Mostarci pomislili da će se konačno riješiti situacija sa izborima, situacija se očigledno još više zakomplikovala. Šta će se dalje dešavati, ostaje neizvjesno.